U plavom uglu dolazi iz Beograda i predstavlja MMA and BJJ klub Sekutor. Težak 83,3 kg. Neporaženi potencijal domaće i evropske MMA scene. Profi skor 7 pobjeda i 0 poraza. Izazivač za upražnjenu SBC titulu u srednjoj kategoriji. Duško Todorović! U crvenom uglu dolazi iz Brazila i predstavlja Knockout Team. Težak 83,7 kg. Najbolje rangirani MMA borac u Brazilu, Japanu i na Balkanu. Profi skor 20 pobjeda, 8 poraza. Aktuelni SBC šampion u welter kategoriji, koji večeras napada pojas u višoj težinskoj klasi. Izazivač za upražnjenu SBC šampionsku titulu u srednjoj kategoriji, Michel Demolidor Pereira! Sudija u ovom meču, Vladimir Badrljica. Yeah.
Pobednik tehničkim nokautom u prvoj rundi, Duška Tadarović! Pehar će dodeliti Joca Pečić, Hotel Novi Sad. A pojas šampiona SBC-a dodelit će naš UFC borac Stefan Sekulić, bivši šampion Serbian Battle Championship-a.